Na terenima sportskog centra u Staroj Pazovi juče je počeo treći po redu Max Sport Kup u fudbalu za mlađe kategorije. Na turniru učestvuje rekordnih 160 ekipa iz 11 zemalja. Utakmice se igraju po čitav dan u nekoliko uzrasnih kategorija. Među ekipama koje učestvuju na turniru su igrači iz klubova Staropazovačke opštine. Juče je Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, koja je pružila veliku pomoć u organizaciji, svečano otvorio turnir i tom prilikom kratko rekao. Pre svega želim da pozdravim sve iz opštine Stara Pazova i u svoje lično ime, mladim fudbalerima da poželim da igraju dobro, da pobeđuju i nadam se da ćemo u narednim godinama od ovih fudbalera vidjeti neke zvezde u velikim evropskim klubovima. Hvala. Potom je predsjednik Radinović izveo početni udarac pre početka utakmice Omladinac iz Novih Banovaca i Domžala. Inače, svečanom otvaranju je prethodilo nadletanje Zmajeva aerokluba Vihor iz Nove Pazove, iz koga su bacani pokloni za male fudbalere. Turnir će trajati do nedelje, a utakmice se igraju svaki dan na terenima sportskog centra u Staroj Pazovi.